هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهو لبريفد الله جل شانه إدانا سيما صلوات السلام نبسلني الله وقصريك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يبريت bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem sure Al-Kahf, sa našim druženjem sa ovom kuranskom surom, moleći Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji uzmaju pouke i poruke iz ove kuranske sure kao iz drugih kuranskih sura. Večeras nastavljamo sa tumačenjem ajeta koji dolaze poslije kazivanja o Musu i Hidru, Musau i Hidru, a to je 83. ajet ove kuranske sure i jedno novo kazivanje, a to je kazivanje o Zulkarnejnu. Kazivanje o Zulkarnejnu. Draga braćo, ako se sjećate, mi kada smo počeli govoriti o ovoj kuranskoj suri i kada smo spomenuli i govorili o hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam u kojima se spominje ova kuranska sura, jačnije kako će ova kuranska sura sačuvati čovjeka od fitnata Dajjala, od iskušenja Dajjala, rekli smo kako jedan broj islamskih učenjaka je spomenuo i obratio pažnju i vidio da ova kuranska sura spominje, ili da kažemo, u sebi sadrži govor o svim vrstama fitnaluka, ili tačnije o 6 vrsta iskušenja. A kažu da sva druga iskušenja se vrte oko ovih 6 iskušenja. Pa, na primjer, prvo iskušenje koje je bilo spomenuto je bilo iskušenje fitnatul qahr, iskušenje nemoći. Iskušenje nemoći. To jeste kad Allah subhanahu wa ta'ala iskuša čovjeka, pa se nađe u poziciji gdje je slab. Nađe se u poziciji gdje je slab, gdje nema vlast, gdje nema moć. Nego neko iznad njega, drugi je taj koji ima snagu, ima moć, i on od njega traži da čini stvari koje nisu u skladu sa propisima vjere. Allah vas nagradi, braćo, pomakite se, vam ima prostora, znači da svaki drs jedno te istu stvar ne ponavlja. I traži čovjek od njega da čini stvari koje nisu u skladu sa propisima Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Dobro, to je bilo prvo iskušenje, iskušenje nemoći, iskušenje slabosti. Pa onda poslije toga je došlo iskušenje koje, da kažemo, jače od toga. Jer čovjek kada je, tako da kažemo, u nemoći, ne oholi se. Čovjek tada nema priliku da se oholi. Međutim, poslije toga se spominje iskušenje ugleda, pa iskušenje imetka. Pa je došlo sada, smo govorili bilo o iskušenju znanja. Međutim, sada iskušenje o kojem će biti govora je možda, Allah najbolje zna, iskušenje koje je najveće iskušenje od svih ovih iskušenja. A to je iskušenje vlasti. To je iskušenje vlasti, iskušenje moći. Jer pogledajte, čovjek kada je, na primjer, da tako kažemo, učen, može da ga to ponese i da se čovjek oholi. Međutim, možda ne može da čini sve stvari koje želi da čini. Čovjek koji ima ugled, isto tako. Međutim, čovjek koji ima vlast, ima moć, pa bude, tako da kažemo, kralj ili predsjednik i slično tome, ili ima nekoga nad kim ima apsolutnu moć, to je sigurno jedno od najvećih iskušenja. Allah subhanahu wa ta'ala posljednje kazivanje u ovoj kuranskoj suri govori upravo o toj vrsti iskušenja. A to je iskušenje vlasti. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala sada u ovom kuranskom
ajetu i ovim kuranskim ajetima spominje čovjeka kojem je Allah subhanahu wa ta'ala dao moć i dao vlast na čitavom zemljom. Pa Allah subhanahu wa ta'ala u sljedećim kuranskim ajetima koji će doći, navodi se kako je ovaj čovjek, kako je ovaj vladar koji se zvao Zulkarnain, Zulkarnain, kako Allah subhanahu wa ta'ala u ovim kuranskim ajetima, da tako kažemo, spominje dva ili tri, tačnije tri njegova pohoda. Jedan pohod je bio kada je došao do krajnjih granica zapada, zatim drugi kada je došao do krajnjih granica istoka, i zatim treći kada je došao do jednog naroda. Ne spominje se ovdje ni istok, ne spominje se zapad. Međutim, ne spominje se ovdje krajnja granica zapada i krajnja granica istoka u smislu da se kaže došao je samo do te tačke i do te tačke. Ne. Nego kao što navodi Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, da svaki put, znači išao je od krajnje granice zapada do krajnje granice istoka. Znači svaki put od te do te granice, a to su znači dva kraja, svaki put kaže kada bi prošao pored nekog naroda, pokorio bi taj narod. I Allah subhanahu wa ta'ala mu dao vlast i dao bi moć na tim narodom. Znači zamislite, Allah subhanahu wa ta'ala prvo navodi kako je došao do krajnjih granica zapada. Zatim se kaže došao do krajnjih granica istoka. Međutim, kada je išao, Allah najbolje zna koliko mu je bilo potrebno godina, svaki put kada bi prošao pored nekog vladara, kada bi došao do nekog vladara, do nekog naroda, Allah subhanahu wa ta'ala mu dao moć na tim narodom. I zamislite, tako da kažemo, kako čovjek u to, tu iskušenje može da upadne. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala navodi ovoga čovjeka i primjer njegove pravednosti. Allah subhanahu wa ta'ala navodi ovog čovjeka i navodi primjer njegove pravednosti. I kako sve to što mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao, nije ga učinilo da bude nepravedan. Nije ga učinilo da se ogriješi. Da se ogriješi, pa makar kada je u pitanju jedan od propisa, Allah subhanahu wa ta'ala vjeri. I zato, draga braćo, kada slušamo, kada učimo Kur'an, kada slušamo ovo kazivanje, treba da znamo šta je namjera to kazivanje. I onda znamo kako ćemo ga slušati. I onda kada ga slušamo, to ostavlja trag na naše srce. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ovaj kur'anski ajet počinje وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُ عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرَ. I pitaju te o Zulkarnainu. Pitaju te o Zulkarnainu. Reci, ja ću vam spomenuti jedan dio toga. Hafiz ibn Kesir, također šejh Husejmin rahmetullahi alejhi, navodi tu predaju. Ako se sjećate, kada smo počeli sa tumačenjem sure Al-Kahf, spomenuli smo jednu predaju za koju smo rekli da ima slabosti u senadu, koju je naveo Hafiz ibn Jarir at-Tabari u svom tefsiru, gdje se kaže da je skupina židova došla Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i da su ga pitali, prosite ako još dođe braće, da je došla skupina židova Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i da su ga pitali za tri stvari. Prva stvar je bila koja? Duša. Jedna od tih stvari je bila duša. Dobro, druga? Mladić iz pećine. I treća? Trajna stanovnika, žel. Ne. Treća stvar je bila o Zulkarnain. Čovjeku koji je došao i do istoka i došao do zapada. Pa su rekli, ako vas obavijesti, židovi su rekli mušnicima, idite i pitajte Muhammeda za ove ljude. Pitajte za ove događaje. Jer u kojem kontekstu, ako kažemo da je predaja vjerodostojna, međutim većina mufessira je uzela obzir ovu predaju i tumačila kao da je vjerodostojna. Jer sami kontekst ove kuranske sure ukazuje na vjerodostojnost te predaje. Zbog čega su im rekli, idi pitajte ga. Nije njima palo nešto na pamet, pa su rekli, idi pitajte ga. Nego su rekli, ako je poslanik, znači tako su razmišljali, takva im bila logika, ako je poslanik, onda mora da kod sebe ima znanja o prijašnjim narodima i o prijašnjim poslanicima. Međutim, ako dolazi sa nekim stvarima od sebe, onda ne može da te stvari zna. Jer židovi su znali. Židovi i kršćani su znali više jedan drugi. Znači, u odnosu na Arape, znači, bili su učeni. Imali su kod sebe znanje. Čak su imali znanje o osobinama poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, o osobinama poslanika koji će doći. I zato su i rekli, idi pitajte ga. A oni su svojim knjigama imali kazivanje mladićima iz pećine. I spomenuli smo kada smo tumačili to okazivanje,
kako kršćani dan danas spominju to i kako im i dan danas imaju praznik i čak ovdje na našim prostorima gdje govore o sedam mučenika iz Efesa. To je tačnije ovi sedam mladića koji su spomenuti ovih kuranskog sura, ako kažemo da ispravno mišljenje da je bilo sedam. Pa su rekli, pitajte ga o tim mladićima, pitajte ga o duši i pitajte ga o čovjeku koji je tavafio po zemlji. To jeste koji je došao i do istoka i došao do zapada. Jada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pogledajte, وَيَسْأَلُونَكَ عَنَّ ذِي الْقَرْنَيْنِ i pitaju te o Zulkarnayn. قُلْ سَأَتْلُوا عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا. Allah subhanahu wa ta'ala mu kaže, reci. Znači ovdje imamo taj, znači što ćemo primijetiti, u nekoliko kuranskih sura, da se kaže, قُلْ, reci. Znači naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, da se obrati i da rekne ljudima. Znači da da ljudima do znanja, to nije od njega, nego da je to uzvišeno, od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. قُلْ سَأَتْلُوا عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا, reci, ja ću vam u njemu nešto reći. Međutim, ova izraza zikra, nešto reći. Znači da to nisu sve vijesti o njemu. Allah subhanahu wa ta'ala nam je spomenuo jedan detalj. I zato što često puta kažem i ponavljamo kada govorimo i spominjemo kuranska kazivanja, da kada se spominju kuranska kazivanja, Allah subhanahu wa ta'ala nam ne govori o svim detaljima to kazivanja. Niti nam govori o svim stvarima koje su se desile tom čovjeku i tom narodu, nego nam Allah subhanahu wa ta'ala spominje jedan dio. Ali opet, koji je to dio? To je dio u kojem je korist, to je dio u kojem je pouka, u kojem je poruka. I zato komentatori Kur'ana, kada ome govore, kažu ono u čemu vam je opomena, iz čega ćete uzeti poruku. Šta znači Zulkarnayn? U arapskom jeziku karn znači rog. Znači bukvalan prevod, karn bi je rog. Karnayn, dva roga. Zulkarnayn, ona osoba koja ima dva roga, ili vlasnik, dva roga. Međutim, zbog čega je ovaj čovjek, ovaj vladar, zbog čega je nazvan Zulkarnayn, znači u prevodu vlasnik dva roga? Kod komentatora Kur'ana postoji više mišljenja. Kod komentatora Kur'ana postoji više mišljenja. Čak kažu zato što imao pletence. Jedni kažu zato što je istog razloga, međutim, Allah najbolje zna da mišljenje koje je ispravnije jeste zato što je vladao i istokom i zapadom. Zato što je vladao i istokom i zapadom. Ne u smislu da je bukvalno imao dva roga, nego zato što je vladao i istokom i zapadom, dobio je ovo ime. Jedan broj komentatora Kur'ana, najčešće možda u nekim knjigama, da se spominje za Zulkarnayna da je to bio Aleksandar Makedonski. Da je to bio Aleksandar Makedonski. Sigurno ste, kada ste čitali, nalazili ste na vladara koji se spominje po imenu Aleksandar Makedonski. Međutim, Allah najbolje zna da to mišljenje nije ispravno. Da to mišljenje nije ispravno, nego da se ovdje radi o drugoj osobi. Kojoj osobi? Allah najbolje zna. O toj osobi imamo znanje samo onoliko koliko nam je došlo u Kur'anu i koliko nam je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna makkanna lahu fil ardi wa atajnahu min kulli shay'in sababa. Kaže mi smo mu, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, mi smo mu dali vlast na zemlji. Mi smo mu dali šta? Vlast na zemlji. I dali smo mu povod, dali smo mu sebeb da dođe do svake stvari. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da dođe do svake stvari. Šta znači da dođe do svake stvari? Znači li to da sve što je želio, ama baš sve što je želio da je to mogao da učini? Znači li to da mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao vlast na nebesima? Znači li to? Ne znači. Nego, ovakve kuranske ajde, znači ovo ste braću kada smo spominjali, govorili smo da Kur'an, prije svega tumačimo Kur'an. I to je jedno zlatno pravilo. Znači, osoba koja želi da tumači Kur'an. Normalno, ovo je stvar vezano za mufessire. Međutim, ljudi koji se ne bave tim, znači korisno je da znaju. Znači, Kur'an se prvo tumači Kur'an. Kur'an se prvo tumači Kur'an. Znači, na primjer, imamo negdje neki kur'anski ajet, ili neku kur'ansku, tako da kažemo, cjelinu. Ako hoćemo da vidimo šta nam se sve hoće da kaže sa tim, saberemo sve kur'anske ajete koji govore na tu temu, i onda vidimo da li je u nekom drugom ajetu spomenut neki detalj koji nije spomenut u prvom ajetu. Tako na primjer, vi će tako god kada budemo tumačili suru Jasin. Kad Allah subhanahu wa ta'ala navodi primjer nevjernika,
na dunjaluku i kako je Allah subhanahu wa ta'ala zapečatio njihova srca. Pa kaže, mi smo učinili da budu takvi i takvi, to jeste da budu na dunjaluku poput oni čije su ruke vezane i na vratovima se nalaze okovi, njihove ruke su također vezane za njihove vratove, znači pored što su ruke vezane, vezane za njihove vratove, pa su, kaže, uzdignuti glava. Uzdignuti su glava. Ispred njih je pregrada, iza njih je pregrada, na njihovim očima je koprana. Znači tako Allah subhanahu wa ta'ala navodi da hoće da kaže da ti ljudi, znači ne mogu sebijama baš nikako dobro da, sebijama baš nikako dobro da donesu. Znači kao što se ne mogu, kao što su potpuno nemoćni, tako su isto potpuno nemoćni da dođu do upute. Međutim, na prvi put, kad vidim ove ajde, znači li to da je Allah subhanahu wa ta'ala primorio nekoga da bude na krivom putu? Ne. Jer kada saberemo i kada uzmemo druge ajete u obzir, vidjet ćemo da u nekim drugim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava uzrok zbog čega su došli u to stanje. Pa Allah dželešanu nam pojašnjava da su do toga došli svojim sebebom, zato što su oni to zaradili. Kao što, na primjer, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže falamma azahu, azaga Allahu kulubam. Kada su oni zalutali, kada su oni skrenuli, Allah je skrenuo njihova srca. To se došlo im je moment kada su vidjeli istinu i tu su istinu odbili. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala kaznio najvećom kaznom na dunjavku. A to je šta? To je da Allah subhanahu wa ta'ala zapečete njihova srca. I zato, draga braćo, nije tu samo. Ovdje je također upozorenje i svakom vjerniku, svakom muslimanu, svakom mu'minu, da Allah subhanahu wa ta'ala može radi njegovog grijeha da zapečete njegova srca. I zato čovjek mora da se boji svojih grijeha i da strahuje za svoje grijehe. Jer taj grijeh, iako si na pravom putu, može da te dovede u takvo stanje. O kojima Allah subhanahu wa ta'ala navodi da su došli, pa da su toliko nemoćni da sebi, ama baš nimalo hajra ne mogu da prinesu. Znači ne mogu nimalo ni trun svoju glavu da okrenu, niti gore, niti dole, niti desno, niti lijevo, da vide išta ispred sebe, potpuno su nemoćni. Radi čega? Radi svojih grijeha, zato što kada im je došla uputa, odbili su tu uputu. Pa zatim tumačimo Kur'an sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ako ne nađemo ni u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, onda tumačimo sa predajama ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i predajama prvih generacija. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا. Mi smo mu dali od svake stvari kako da dođe do tu stvar. To jeste svaka stvar koja mi je bila potrebna. Sve što je bilo potrebno Zulkarnain, Allah subhanahu wa ta'ala mu je dao. Znači kako da pokori ovaj narod, kako da pokori onaj narod, kako da dođe do tog predjela, kako da dođe do ovoga, kako da... Samo je to Allah subhanahu wa ta'ala dao. Međutim, sada dalje idemo i vidimo kako ga sve to nije navelo da učini nepravdu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَأَتْبَعَ سَبَبَا حَتَّى إِذَا بَلَغَ مَغْرِبَ الشَّمْسِ وَجَدَهَا تغرب في عين حميئة ووجد عندها قوما. يكاجا اون كرينو. كرينو تسوي بوهد. يكاجا سوى تاكو دوك نية دوشو كاجا دو ميستا دي سونس زالازي. سوى دوك نية دوشو دو ميستا دي سونس زالازي. يون دامو سي كاجا اوچنلو دا اونو زالازي ويدا موتا الازور. Znači učinilo mu se, kada je došao do jednog mjesta gdje mu se učinilo da sunce izlazi u jedan mutan izvor. Nešto se ovdje misli. Znači išao je do zapada sve dok nije došao do mora. Sve dok nije došao do velikog mora. I više nije mogao da ide. I onda je vidio, a čovjek kada, na primjer na moru, kada gleda zalazak sunca, šta mu se čini? Znači čini mu se isto kada sunce upada u tu neku baru, kada upada u tu neku vodu. Znači s ovim hoće da se kaže da je došao do krajnjih granica zapada. I onda kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَوَجَدَ عَنْدَهَا قَوْمَ. I na tom mjestu, na krajnjoj granici zapada, tu je našao narod. Kakav je našao narod? Narod koji nisu bili vjernici. Narod koji su bili nevjernici. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže قُلْنَا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ إِمَّا أَنْ تُعَذِّبَ وَإِمَّا أَنْ تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا. Kaže o Zulkarnain, kaže ili ćeš ih kazniti, ili ćeš prema njima lijepo postupiti. Znači ovdje šta? Znači ovaj dio kuranskog ajeta je dokaz onom broju leme koji kaže da je Zulkarnain bio poslanik. Jer postoji među lemom također oni koji smatraju da je Zulkarnain
bio poslanik. Šta je dokaz tome? Jeste ovo obraćanje. Gdje mu Allah subhanahu wa ta'ala, gdje Allah Đelešanu kaže kulna, mi rekao smo, ozul karnein. Mada postoji mogućnost da se to odnosi da mu je rečeno preko poslanika. Imma an tu'adziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Ili ćeš ih kazniti, ili će se prema njima lijepo odnositi. Pa Zul Karnein kaže što se tiče među njima onoga koji bude činio dobra djela, koji povjeruje i čini dobra djela, njega ćemo nagraditi. A i Allah subhanahu wa ta'ala će ga nagraditi. A onaj kaže koji se okrene, njega ćemo kazniti i onda ga ponovo čeka kazna. Znači da sada se ne zadržavamo na prevodu ti ajta. Znači kaže da je rekao je onaj ko povjeruje od njih, od tog nevjerničkog naroda, bit će mu šta? Znači prema njemu ćemo se lijepo odnositi, čeka ga nagrada i na onom svijetu ga čeka nagrada. A oni koji ne budu, koji, to jeste koji ne prihvate vjeru, ne čeka ih to. Zatim dalje Allah subhanahu wa ta'ala navodi kako je došlo do krajnjih granica istoka. Kako je došlo do krajnjih granica istoka i isto tako da je našao narod. Međutim Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je našao narod, kaže nismo dali da je išta štiti od sunca. Pa komentatori Kur'ana kažu da su to bili narod koji čak nisu ni odjeću nosili. Nisu imali kuća, nego su živjeli po šumama. Navodi se da su živjeli po pećinama. I tako dalje, znači bili su daleko, daleko od svakog vida civilizacije. Pa Allah subhanahu wa ta'ala mu isto tako naredio da se ponaša prema njima kao prema ovim prvima. I onda treći narod o kojem ćemo ako bolje, šala i ta'ala, govoriti u sljedećem predavanju, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala navodi kako je došao do naroda koji je tražio od njega da ih zaštite od Ja'đuđa i Ma'đuđa. Da ih zaštiti od dva naroda, od dva plemena koji se zovu Ja'đuđ i Ma'đuđ. A Ja'đuđ i Ma'đuđ, kao što znate, da su to od predznaka sudnjeg dana. I onda Allah subhanahu wa ta'ala navodi kako je on, kada je došao, našao je taj narod između dva brda. Našao je taj narod između dva brda. Pa je taj narod rekao, inna Ja'đuđa wa Ma'đuđa mufsiduna fil ard. Kaže, imaju dva naroda, dva plemena, koji se zovu Ja'đuđ i Ma'đuđ. I kaže, oni čine fesad na zemlji. Pa kaže, hoćeš li da te mi platimo, da ti damo nadoknadu, da nas ti od njih zaštitiš. Pa onda Zulkarnein odgovara, ono što mi je dao Allah, to je bolje. To jeste, od vas ne tražim ništa. Nego ću vam to učiniti besplatno. Znači, ovdje se vidi, kao što ćemo o tome govoriti kada budemo govorili o poukama i porukama ovog kuranskog ajeta, osobina plemenitosti. I kako se ona nalazi kod ljudi koji su bliski Allahu subhanahu wa ta'ala. I onda Allah dželle šanu navodi kako je, znači kako je učinio veliki zid između ta dva brda. I kako je Ja'đuđ i Ma'đuđ nisu mogli niti da naprave rupu, niti da prokopaju taj zid, niti da pređu preko tog zida. I poznato vam je da je Ja'đuđ i Ma'đuđ da su to od velikih preznaka sudnjeg dana. I da Allah subhanahu wa ta'ala pred sudnji dan će dati da oni probiju tu branu. I da izađu i da čine fesad po zemlji. I činit će veliki fesad na zemlji. To je narod, Allah subhanahu wa ta'ala je dao da je to naroda mnogo. Allah subhanahu wa ta'ala je dao da je to mnogobrojan narod. I čak kao što je došlo u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da će doći do jednog jezera koje zove Tabarija, kod mjesta Tabarija u današnjoj Palestini, i da će proći pored tog jezera i da će ga popiti svega. E kada se napiju iz tog jezera, da ništa u njemu vode neće ostati. I još druge stvari, i onda je došlo u sunnetima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kako će Allah Đelešan uništiti taj narod. Međutim, kada je u pitanju ovaj narod, Ja'đuđ i Ma'đuđ, znači ono što ovdje vidimo iz ovih kuranskih ajeta, jeste postojanje tog naroda. Također je došlo u drugim kuranskim ajetima postojanje tog naroda. I došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam postojanje tog naroda. Danas neki ljudi se pitaju i kažu, dobro, gdje je danas taj narod? Ako je toliko mnogobrojan, kao što je spomenuto i kao što se vidi iz predaje Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, dobro, gdje se oni danas nalaze? Pa neki onda iz tog razloga poriču postojanje tog naroda i kažu, to je u stvari samo metafora za neko zlo i tako dalje. Kao što neki tumače, na primjer, Deđala, kada kažu, da se spominje Deđal ima jedno oko, kažu, to je danas televizija. Međutim, kao osoba, Deđal, kažu, te osobe ne postoje. Međutim, to su sve normalne mišljenja koje nisu ispravna,
koje nisu ispravne i koja su suprotnosti sa Kur'anom i sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a mi znamo da sve ono čemu nas obavijestio Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da u to vjerujemo. Gdje je ovo mjesto gdje je Zulkarnej napravio im ovaj veliki zid, gdje napravio ovu veliku branu, Allah najbolje zna. Allah najbolje zna. I ako nije pronađeno, ili da kažemo nismo ga vidjeli, ne znači da u to nećemo vjerovati. Međutim, danas imate ljudi koji istraživaju te, tako da kažemo, stvari. Pa, na primjer, govori se o lađi Nuha alaihissalam. Pa kažu, gdje je lađa Nuha alaihissalam? Kažu, tu je, nije nego je tu, nije nego tu. Znači li to ako čovjek nije vidio lađu Nuha alaihissalam, da ne vjeruje ono što Allah subhanahu wa ta'ala govori o Nuhu alaihissalam? Znači li to također ako čovjek nije vidio taj narod, da taj narod ne postoji? Znači, sve su to stvari koje su u kontradiktornosti sa Kur'anom i sunnatom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Uglavnom, ovo je sažetak ovog kazivanja. Kao što sam vam rekao, i kada sam govorio o Musa i Hidru, znači, spomenut ćemo samo sažetak. Znači, da ne zastajemo na svakom od ovih ajeta, jer će nam uzeti vremena i otićemo u neke od detalje. Ono što nam je bitno, jeste da iz ovih ajeta uzmemo pouku i poruku. Ovdje prije svega možemo vidjeti potvrdu poslanstva Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kao što smo to na početku kazali, a to je kada smo rekli da vidimo kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio nešto onom, o nečemu za što mu je potrebna objava, a to je kazivanje priješnjim narodima. Međutim, ono, da kažemo, glavno kazivanje, glavna pouka i glavna poruka, draga braća, da nas Allah subhanahu wa ta'ala učini od onih koji razmišljaju Kur'an, jeste da čovjek u svakom momentu svog života mora da bude od onih koji se drže propisa Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Znači, bilo da se nađemo u stanju da budemo poniženi i potlačeni, kao što su to bili mladići iz one pećine, ili da se nađemo i da budemo kao ljudi koji imaju ugleda, ili da se nađemo da budemo ljudi koji imaju imetak, ili koji imaju potomstvo, ili koji imaju znanje, ili koji imaju vlast, moramo da budemo od onih koji se drže propisa Allahu subhanahu wa ta'ala vjere. Da budemo iskreni u svojoj vjeri prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, kada ovoj stvari govorimo, želim da napomenem jednu stvar. A to je da čovjek u svom tajnom životu bude isto onoliko bogobojazan, da čovjek u svom tajnom životu bude isto onoliko bogobojazan koliko je bogobojazan u svom javnom životu. Ovo je jedna stvar koja, tako da kažemo, nam je uopšte poznata. Međutim, o njoj, ako razmislimo, svak će od nas vidjeti sebe u toj stvari. Allah subhanahu wa ta'ala kada govori onima koji se boje Allaha subhanahu wa ta'ala, spominje osobinu i kaže وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ, koji se u odsutnosti boje svog gospodara. Što znači oni koji se u odsutnosti boje svog gospodara? Postoje među islamskim, među mufessirima, mišljenje koji kažu, vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala i ako ga ne vide. U tom smislu da znači odsutnost. Međutim, mišljenje drugo je mišljenje koje ispravnije. Jeste da se boje Allaha subhanahu wa ta'ala i onim momentima kada ih ljudi ne vide. Da se boje Allaha subhanahu wa ta'ala i onim momentima kada ih ljudi ne vide. I zato pogledajte ovu stvar. I vratite se da se svak od nas vrati na svoj život. I neke stvari svog života. Vidjet ćemo da ponekad znamo biti, da Allah dželešanu oprosti, licemjeri. Kada vidimo neku stvar, kada smo u društvu, kažemo subhanallah haram. Jer kažemo subhanallah, vidi ovo se radi. Međutim, čovjek kada se osami, ne reaguje tako na taj haram kao što reaguje kada se nađe u nekom društvu ili kada se nađe negdje javno. Znači li to da čovjek obožava Allaha subhanahu wa ta'ala samo u javnosti, a da ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala u tajnosti? Zato, draga braćo, ovo je Allaha subhanahu wa ta'ala vjera. Ovo je vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala. I onaj ko spozna Allaha subhanahu wa ta'ala, prvo će ga spoznat svojim srcem. Onaj ko spozna Allaha subhanahu wa ta'ala, prvo ga je spoznao i prvo će ga spoznati svojim srcem. I to je strah, to je bogobojaznost srca. A onda dolazi bogobojaznost čovjekovih organa. I zato nemojte, kada se nađemo u društvu, kada se nađemo negdje u društvu koje je lijepo, dobro, fino, islamsko društvo, da pričamo finim stvarima. Pa kažemo, maša Allah, Allahu ekber. Pokazivamo svoj lijep ahlak.
pokazivamo kako znamo govoriti, izgovarati lijepe riječi. Damo do znanja da slušamo samo što je halal. Da gledamo samo što je halal. Međutim, kada se osamimo, da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Međutim, kada se osamimo, da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Ili, braćo, kada promijenimo društvo, onda govorimo skroz drugom. Onda skroz čovjek premota kasetu i obrne. Pa onda govori i ružne riječi, onda govori i ovo, i spominje ovaj haram, i spominje ovo. Mi nismo, molimo Allah subhanahu wa ta'ala, da nismo licemjeri. Da nismo od licemjera. I čovjek ne treba, čovjek ako se boji Allah subhanahu wa ta'ala, boji ga se gdje god da se nađe. I zato čovjek koji je na pravom putu, njega ne znam kakva sila ne može odvratiti od njegovih principa i od onoga što on želi da radi. Ne može ga odvratiti. Zato što zna zbog čega radi to što radi. Radi radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Radi radi koga? Radi radi čega? Radi radi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato, draga braćo, ova stvar je stvar na koju treba da obratimo pažnju. Jeste u redu da lijepo društvo, da utiče na ponašanje čovjeka i na sve te stvari. I zato je poslanik sallallahu alaihi wa sallam na savjetu i kaže la tu sahib illa mu'minan. Nemoj se družiti osim sa kim, nemoj se družiti osim sa vjernikom. Zato što društvo po prirodi utiče na čovjeka. Međutim, ako smo spoznali Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno, ako smo spoznali Allaha subhanahu wa ta'ala istinski, isto ćemo raditi. Bilo da se nađemo u tajnosti, bilo da se nađemo u javnosti. I zato bojica Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, javnost i vanštini je lahko da čovjek bude musliman. Lahko je da dođe čovjek da obavi namaz i ti kad gledaš vanštinu tog namaza, da namaz bude ispravan i da kažeš mašala namaz. Da čovjek kaže, izgovori Allahu Akbar, da prouči Fatihu, da prouči suru, da ode na ruku, da dugo bude na ruku, da se vrati sa rukua, da učini seđdu, da fino bude na seđdi, to nije teško. Tu stvar za postići nije teško. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori uspjehu vjernika i o njihovom namazu, ne kaže oni koji obavljaju namaz, kad aflaha almu'minuna alladina hum fi salatihim khashi'un, uspjeli su vjernici oni koji su svojim namazima skrušeni. Oni koji su svojim namazima skrušeni. Pogledaj kako straži skrušenost. A skrušenost je stvar srca. I zato ovo kazivanje. Allah subhanahu wa ta'ala kazivanje u Zulkarnejnu nam navodi da nam kaže da čovjek ne zna u kakvim stvarima da se nađe, u kakvom izobilju, da čovjek mora da bude pravedan. I da postupa samo shodno onome što od propisa uzvišene vjere Allah subhanahu wa ta'ala. Što od propisa uzvišene vjere Allah subhanahu wa ta'ala. I zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću. I draga braćo, koji god bio neiskren u svojoj vjeri, Allah subhanahu wa ta'ala je pokazao i Allah subhanahu wa ta'ala je dao da ta neiskrenost dođe na vidjelo. Koji god bio licemjer u ovom ummetu, Allah subhanahu wa ta'ala je dao da njegovo licemjerstvo se pokaže. A ono od čega najviše pati ovaj ummet jesu licemjeri. Jeste licemjerstvo. I zato pogledajte. Čovjek po svojoj prirodi zna sebi hiljadu opravdanja da nađe. Međutim, svom bratu, radi neke mahane, radi neke sramote, ne može da nađe opravdanje. I zato čovjeku kad kažeš nekada, dobro što to radiš, pola sata će ti pričat, radim radi toga, radi toga, radi toga, u teškoj situaciji. Međutim, nekom drugom će naći jednu stvar, jednu mahanu i začitav život će ga iksirat u svom životu i njegovom životu. Međutim, najteže je da bude čovjek iskren prema samom sebi. I da čovjek bude musliman prema samom sebi. I zato ponavljam vam jednu stvar, jako Bog da ponavljat ću vam. Prvo je ponavljam sebi. I nastojim da budem od onih koji puno o tome razmišljaju. A sada vam i ponavljam i vama. Kroz ove godine, ovog našeg islamskog buđenja, i ove naše islamske sahve, u ovom gradu i u drugim gradovima, prošlo je desetine i desetine, da ne kažem stotine mladića i djevojaka, međutim koji sada više nisu ovdje. Mladića i djevojaka koji su bile na namazu pa su ostavili namaz. Oni koji su se
Tako da kažemo, bojali Allaha subhanahu wa ta'ala, pa su ostavili taj strah od Allaha subhanahu wa ta'ala. Koji su se klanili harama, pa se vratili svojim harama. Zbog čega? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala zapečatio njihova srca. I sada im dođeš. Kada bi im čitao Kur'an prokomentarisao za jednu noć, ništa ne bi ostavilo traga njihovim srcima. Kada bi se nebesa otvorila, ništa ne bi to ostavilo traga njihovim srcima. Kada bi meleci sišli, ništa ne bi ostavilo traga njihovim srcima. Zbog čega? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala zapečatio njihovim srcima. Srce ne može da reaguje. Srce ne može da reaguje. Isto čovjek kada je mrtav. Znači možeš da mu govoriš, ne čuje te. Možeš da mu radiš, ne čuje te, ne osjeti. Da ga udaraš, ne osjeti zato što ne postoji. Nema života. Tako isto kada Allah subhanahu wa ta'ala uzme život. Koji je život? Život srca. I onda ti radiš haram. Dođe neko upozori ti i kaže to je haram, ti se smiješ. Kaže ti neko dobro, to je haram, ti se smiješ. Tebi je to smiješno. I tim ljudima, ljudi dolaze i kažu namaz, ovaj haram, onaj haram, ovaj farz, njima je to smiješno. Zbog čega? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala zapečati njihova srca. Zašto je Allah subhanahu wa ta'ala zapečati njihova srca? Zašto je Allah subhanahu wa ta'ala zapečati njihova srca? Radi njihovi greha. Radi njihove neiskrenosti. Zato što su dolazili u društva i pokazivali se kao muslimane. Kada bi se osamili, radili bi grehe. Da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Išao bi njihov pogled gdje ne treba da ide. Usta bi govorila što ne smiju da govore. Uši bi slušala ono što ne smiju da slušaju. I Allah subhanahu wa ta'ala je zapečetio njihova srca. Iskušenja su dolazila. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam tu'radu al-fitan ala al-qulub. Da je srce izloženo fitnalucima. Da je srce izloženo iskušenjima. I ono srce koje se suprotstavi tim iskušenjima. Allah subhanahu wa ta'ala će ga zaštititi, sačuvati. A srce koje se ne sačuva i ne zaštiti od tih iskušenja, neće moći da izdrži. A zato pogledajte, Kur'anska sura nam govori o svim tim iskušenjima. I zato kada najveće iskušenje bude, kada najviše imaš vlast, da nešto učiniš, boj se Allah subhanahu wa ta'ala. I zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se Allah subhanahu wa ta'ala boji. Ovo je stvar bi, draga braćo, još mogli govoriti. I ovim iskušenjima. Ali, pokušat ću da nam večerašnji drz bude da ovoj stvari razmišljamo. I da ovoj stvari razmislimo. I da sami večeras, kada se vratimo kući, kada odemo i kada legnemo da spavamo, da znamo da ćemo jedan dan tako ležati, međutim neće više biti ustajanje. Kada budemo legli, i kada budemo čekali da nam melek smrti dođe. Osim ako nam ne dođe iznenada, a nekome dolazi iznenada. I zato da znamo da nam je sutra dan kada smo zdravi i da kažemo hvala Allahu pa imamo priliku da se pokajemo. Da se pokajemo za svoje grijehe. Da razmislimo Kur'anskoj suri Al-Kahf. Da razmislimo svim ovim iskušenjima. I da ne dozvolimo da nas iskušenja odvedu od Allahove subhanahu wa ta'ala. A koliko razmišljamo o tom momentu, o momentu smrti. Mi hoćemo govoriti, hoćemo pričati, međutim da razmišljamo o sebi, o svom stanju, o svojim iskušenjima, o svojim fitnalucima, nije lahko. Koliko mi puta kada legnemo, kada se pokrijemo, zamislimo da će nas svako zamotati u čefine. I zamislimo da ćemo biti spušteni ispod zemlje. I da će zemlja biti iznad nas. I da neće biti nikoga. Onoga koga voliš, ako ima ženu, imaš dijete, i čovjek voli svoju djecu. Znači, neće ti ništa moći pomoći. Tu kad bi izvao, on ti ništa ne bi mogli da pomogu. Onaj koji te najviše volio na dunjaluku, najviše te štitio, najviše te branio, neće moći da ti pomogne. Sam ostaješ, spuštaju te u kabur, ostaješ sam u kaburu. I oni odlaze. Svako odlaze iz svojim problemima. Ostaješ ti i ostaje tvoje djelo. Ostaje, draga braću, tvoje djelo. Tvoje djelo koje je primljeno. Naše djelo koje je primljeno. Ovoj stvari i na dunjaluku će uspjeti onaj koji u smrti razmišlja. I zato je poslanik sallallahu alaihi wa sallam savjetovao i govorio ekfiru zikra hadhi bil ladhat. Mnogo se sjećajte. Mnogo se sjećajte onoga koji uništava sve slasti. Onoga koji ruši, koji uništava sve slasti. Koji su to slasti? To je smrt. To je smrt. Pa vidi onda
da li ima stvari gdje trebaš da se popraviš. Mi govorimo, evo pogledajte jedne stvari. Mi govorimo o Kur'anu često. I znamo, na primjer, i normalno sa pravom, na primjer, svjedoci smo ljudi koji kad, na primjer, uče Kur'an, na primjer, uči se Kur'an ili znaju za učenje Kur'ana samo kad neko im umre. Drugi znaju učiti Kur'an samo za pare. Ili, na primjer, od učenja Kur'ana su napravili veliki biznis. I zato sad, kad sam zadnji put bio na radiju u Zenici, počeo sam govoriti sa tumačenjem sure Jasin, dolazi pitanje i kaže na nekim mjestima ima cjenovnik sura Jasin da se prouči košta toliko i tako dalje. Dobro, to svi znamo. Svi ćemo se nasmijati tome. U smislu, kako je to trgovanje sa Allahom subhanahu wa ta'ala riječima. Kako je to trgovanje sa Allahom subhanahu wa ta'ala riječima. I zamislite položaj na sudnjem danu onoga koji trguje sa Allahom subhanahu wa ta'ala riječima. Međutim, ako mi Kur'an ne učimo za sebe, ako ne radimo po Kur'anu, ako ne razmišljamo o Kur'anu, šta smo mi onda tu? Šta smo se mi onda okoristili od Allahove subhanahu wa ta'ala riječi? Evo vidimo i govorimo kako neko zloupotrebljava. Međutim, ako mi niti učimo, niti razmišljamo, niti radimo po tome, kako je onda, šta smo to mi bolji? Jesu ovi možda gori za jednu darađu. Međutim, mi ništa nismo bolji od toga. A šta će čovjeka sačuvati od iskušenja kao što će ga sačuvati Kur'an? Pa zato kažem još jedno, da želim namjerno da dužim, nego kažem da molim Allah subhanahu wa ta'ala da narednih trenutaka razmišljamo o ovi šest iskušenja koje su spomenuti u suri Al-Kahf. I da molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje. I da budemo od onih koji se boje Allah subhanahu wa ta'ala i u javnosti i u tajnosti. A sljedeći put, inša Allah ta'ala, ćemo nastaviti s ovim kazivanjem, da kažemo, malo ćemo detaljnije govoriti o narodu Ya'juju Ma'juju. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da se smiluje, da nam oprosti, da kulu qavli hada, wa astaghfirullah, li wa lakum fa astaghfirullah.